Ja sam producent Beldox Marketa. Market je namenjen distribuciji dokumentarnih filmova i osnovan je sa razlogom poboljšanja razvoja tržišta dokumentarnog filma u regionu Zapadnog Balkana i kao takav jedinstveni je događaj u ovom regionu. Podržan je od strane Kreativne Evrope i prošle godine i ove godine medija pod programa i na jednom mestu okupljamo sales agente iz čitave Evrope, predstavnike festivala, urednike filmskih programa, televizija što privatnih, što javnih nacionalnih televizija iz regiona, zatim predstavnike VOD platformi, bioskopa i bioskopskih mreža iz regiona, filmske producente, umetnike, cross media i VR stvaraoce. Ove godine imat ćemo od tema marketinške strategije u dokumentarnom filmu panele, zatim pričat će se i o mogućnosti zastupljenosti dokumentaraca na VOD platformama i u bioskopima. U okviru marketa će biti i predstavljeni Beldox in Progress prezentacije, tako da bi sales agenti mogli da čuju koji se to filmovi u ovom prostoru, na ovim prostorima spremaju, i ne samo oni, već i predstavnici nekih prestižnih filmskih festivala koji bi naravno kada ti filmovi budu završeni mogli da uvrste i te projekte na svojim programima.